Na njivi, polju ili u voćnjaku u dnevnicu je lane zaradilo najmanje 27.000 sezonaca. Kako iz Nacionalne službe za zapošljavanje ističu, njihovo prijavljivanje nije uslovilo smanjenje broja lica na evidenciji, ali je svakako doprinelo da se ta lica pomere iz sive zone. To je ono što će se vidjeti kroz centralni registar, odnosno kroz baze podataka gdje se evidentira zapošljavanje, da li je to na 5 dana, mjesec dana, 2 mjeseca i ostalo, ali kaže na nas nije posebno uticalo jer nije bila obaveza da budu skinuti s evidencije, mogli su znači i da budu na evidenciji i paralelno da rade tamo, tako da vidjet ćemo krajem godine kad se budu sabirali rezultati kako je sve to prošlo, ali čini mi se da i na osnovu onoga što vidimo, a i sad kroz program, kroz prijavljivanje poslodavaca za program Moja prva plata, čini mi se da se jedan solidan broj premestio iz one sive ili kako hoćete crne zone u legalnu zonu. Nadam se da će to dati pozitivan efekat i na poslodavce, ali i na smanjenje broja nezaposlenih, podrazumeva se i povećanje broja zaposlenih na nivou i grada i okruga. Nameti na sezonskog radnika su 300 dinara dnevno. Kako nadležni ističu, za taj novac radnik ima pokriveno penzijsko osiguranje, plaćen porez i zdravstveno osiguranje u slučaju povrede na radu. Ne potpisuju se ugovori, a isplata je na ruke. Prijevom sezonskih radnika u poljoprivredi se istovremeno formira i registar ovakvih radnika koji već funkcioniše i uz pomoć kog poslodavci mogu lakše da dođu do potrebnih radnika.